gradu Pirotu, gde smo došli da vam damo blagoslov i da podelimo radost ovoga božićnega drugoga dana, dana koji je posebno posvećen Presvetoj Vladičici Bogorodici, onoj djevi koja je izabrana od Gospoda, preko koje je Gospod došao u ovaj svet, od nje je primio telo, jer ona je najlepši prinos ljudski, koji je rod ljudski mogao dati uopšte u istoriji svojoj. O njoj su proroci prorokovali. Upravo ova reč, dozvak sina svoga iz Egipta, u tom Egiptu i u toj pustinji, kada su Jevreji prošli da bi ušli u izabranu zemlju, Gospod se proroku Mojsiju javio na Sinaju u vidu neopalime kupine koja je gorela, a ne sagorevala. Iz kupine neopalime čuo je glas: ja sam onaj koji jesam. Glas Boži i ime Božije koje će se samo jedan put godišnje izgovarati u svetinji, na svetinjama. I upravo ova neopalima kupina je bila simbol Presvete Bogorodice, praobraz, ikona one stvarnosti, jer će ona biti ta koja će primiti u sebi Boga Logosa, reč Božiju, primit će Duha Svetoga, postaće sasud Božiji i ostaće djeva, prisno djeva, ona koja je i pre rođenja i posle rođenja Hristovoga bila i ostala djeva Marija. Isto tako, ova svetinja na svetinjama je praobraz ove najveće svetinje rađanja Hristovoga, Bogomladenca. Čudesne su okolnosti rođenja Hristovoga. Koliko je trebalo, draga braće i sestre, da prođe vremena da se rod ljudski pripremi i da da takvu djevojku koja će roditi Sina Božijega. Koliko je trebalo da se rod ljudski preporodi, da primi kroz istoriju spasenja zakon Božji na gori Sinaju, da ga zakon Božji pripremi za dolazak Boga u ovaj svet. Dao mu je Gospod sveštenu istoriju, dao mu je proroke, dao mu je levijsko sveštenstvo, ono sveštenstvo koje je služilo kao praslika novozavetnog sveštenstva. Dao mu je sve ono što ga je pripremilo upravo za ovaj današnji događaj, za Božić. Ako je takva bila priprema roda ljudskoga za njegovo rođenje, za njegov dolazak u ovaj svet, u istoriju, kakav treba da bude naša priprema i naš dolazak u ovaj hram, kako treba da priđemo Hristu Bogomladencu. I vidite da prilikom Božića Irod, koji je besneo
od jarosti i gneva pobio je decu, jer se uplašio za svoju vlast. Anđeo nebeski sa nebesa je javio Josifu u snu, uzim i Mariju, djevu i dete, i beži u Egipat. I to onaj Egipat tamo gde su idoli, gde je paganstvo. Tamo gde su idoli popadali kad je majka djeva kročila, jer je trebalo i tako da se ispuni, da on kao malo dete, rođeno od nje, nošeno u naručju, bežeći od neprijatelja, od zlobnika Iroda i njegovih naslednika, učinio je najveće čudo samim svojim rođenjem, samim svojim dolaskom, da je pogazio paganstvo, mnogobožstvo, idolopoklonstvo, kojega, ako se sećate, jevrejski narod treba da se oslobodi 40 godina idući kroz pustinju. I nisu videli izabranu zemlju, oni koji su služili idolima i jeli egipatsku hranu, morali su da se očiste. Tako je i sa svakim čovekom, tako i sa svakim narodom, ako se klanja idolu, a vi znate na ovim prostorima da smo mi imali isto arhizlobnika i preteču Antihrista i one bezbožnike koji su gonili crkvu i koji ne odustaju da gone crkvu, ali samo na jedan danas perfidniji način. Onako kako je Presveta Bogorodica i Hristos prošao kroz ovaj svet, tako prolazi i njegova crkva, kroz istoriju, kroz vreme i prostor, plovi i ide u večnost, noseći veliku tajnu rađanja i preporađanja ljudskog roda. Sigurno da i mi kao hrišćani treba da prođemo i da sazremo, i kad slavimo Božić treba da vidimo koliko ima idolopokloničkoga u nama, u našem gradu, u našoj zemlji. Da li se mi klanjamo jedinome Bogu, čovekoljubcu, ili istovremeno hoćemo da se poklonimo zemaljskom, prolaznom, smrtnom? Koliko smo ispunjeni Hristom na rođenje i koliko imamo mira i ljubavi i pomirenosti sa sobom, sa Bogom živim i sa bližnjima svojim. Danas kad proslavljamo spomen Presvete Vladičice Bogorodice, onda zaista njoj se molimo i odajemo čast i poštovanje, a kroz nju sagledavamo tajnu materinstva. Ona je majka Božija, ona je majka crkve. Ona nosi dete mlado, ona doji to dete. I to je tako nama blisko i drago. Jer čovjek je upravo stvoren u ovoj stvarnosti, u ovom zemaljskom životu, da doživi tajnu svete porodice, duhovnih odnosa, jer tek tada ima smisao ovaj život, zato što je Hristos došao da nas oslobodi smrti i greha. Zato je Majka Božija čuvala reči Božije u srcu svome i sa velikom radošću prilikom rođenja, njegova nošenja njegovoga u hram, sretenja i drugih događaja, ista ta majka je doživela bol u srcu svome prilikom njegovoga stradanja za život sveta. I danas isto tako, svaki onaj, pogotovo majka i majke koje hoću da istinske budu majke ili istinski očevi da budu očevi, zaista treba duhovno da napreduju
i da budu autoritet svojoj deci u svojoj porodici. Porodica je najveća svetinja. Zato ima smisla slaviti Božić. Ali slaviti Božić nije samo obred ili običaj, valja se ili na spoljašan način ga slaviti. Slaviti znači prepoznavati smisao toga praznika. Ko je Gospod Isus Hristos? Ko je Presveta Bogorodica? Znati istoriju spasenja, čitati Stari Zavet i vidjeti šta Stari Zavet govori o Mesiji, o Bogočoveku Isusu Hristu, a isto tako redovno čitati Sveto pismo Novog Zaveta, hraniti se rečju Božijom i dolaziti u hram i slušati reč Božiju, nadahnjivati se i sa tim blagoslovom crkvenim i hramovim ići kroz ovaj svet.